Dakle, desilo se nešto što bi moglo da uzdrma ceo pomorski svet. Prema pisanju Guardiana, britanske snage su u nedjelju ujutru po direktnom naređenju premijera Kira Starmera presrele i zaplenile naftni tanker Smirtos, 40 km južno od ostrva White. Na njemu je bilo ruske sirove nafte vredne čak $40 miliona, a brod je, kako se navodi, bio na putu za Indiju. Ovo je prvi put da su britanske snage na taj način zaplenile tanker povezan sa Rusijom, što predstavlja ogroman korak napred u pritisku na takozvanu senkovitu flotu. Ta flota, koja broji oko 600 brodova, zapravo je ključni deo ruske mašinerije. Njima se transportuje polovina ruskog izvoza sirove nafte, što je glavni izvor prihoda za finansiranje rata u Ukrajini, kako se navodi. Zato je ova akcija Britanaca, zajedno sa sličnim naporima Evrope, usmjerena baš na te brodove koji su često stari, loše održavani, plove pod sumnjivim ili čak nelegalnim zastavama i često predstavljaju ekološku i bezbednosnu opasnost. U ovom slučaju, zvanično se tvrdi da je brod bio lažno registrovan pod zastavom Kameruna, što ga je pravno činilo brodom bez državljanstva, što je Britaniji dalo osnov za intervenciju. I, dragi gledalci, baš tu nastaje problem. Ono što sada sve zabrinjava jeste reakcija Ruske federacije. Britanski zvaničnici, kako prenose vojni izvori, očekuju da će Moskva pokušati da uzvrati. Ova operacija, kako se navodi, bila je dugo planirana i njeni izvršioci su svesno preuzeli rizik, ali sada očekuju da će Rusija odabrati svoj trenutak za odgovor. Kako je rekao jedan pomorski izvor, ako do odgovora dođe, to bi moglo imati globalne razmere. Zato se, prema informacijama koje se pominju, među brodskim vlasnicima u Velikoj Britaniji već osjeća pojačan oprez. Zvanično upozorenje nije izdato, ali u industriji postoji jasno razumevanje da bi ruska akcija oko za oko mogla da bude stvarna prijetnja. Kapetani i vlasnici sada, kako saznajemo, sami procenjuju rizik i pojačavaju budnost. Ako su ovi navodi tačni, onda ova zaplena nije samo izolovani incident, već potez u mnogo većoj igri, i upravo ta igra postaje dodatno komplikovana. Sjetimo se, na primjer, sličnih incidenata iz prošlosti. Godine 2019. Iranska revolucionarna garda je 2 mjeseca držala britanski tanker Steno Impero u Ormuškom Moreuzu kao odgovor na zaplenu iranskog tankera od strane Britanaca kod Gibraltara. Iako su tada tenzije na kraju smanjene, ovaj obrazac ponašanja pokazuje kako ovakve akcije mogu da eskaliraju i da stvar bude napetija ljudi. Sve ovo se dešava u trenutku kada je Velika Britanija dodatno osjetljiva. Samo nekoliko dana nakon zaplene Smirtosa dogodio se još jedan incident u Lamanšu. Ruska fregata, kako smo i mi nedavno prenosili, admiral Grigorović, ispalila je upozoravajuće hice u blizini britanske jahte koja je bila na putu ka francuskoj luci Cherbourg. Iako Ministarstvo odbrane nije ovaj incident protumačilo kao direktnu odmazdu, on jasno pokazuje koliko su Rusi nervozni i koliko su tenzije između Londona i Moskve porasle, prvenstveno zbog britanske podrške Ukrajini. I tu dolazimo do ključne stvari. Sve ove akcije i napetosti odvijaju se u pozadini ogromnih problema sa kojima se suočava britanska vojska, jer vojska koja vodi ovako rizične operacije i koja se priprema za potencijalne ruske odgovore zapravo se bori sa ozbiljnim budžetskim nedaćama. Načelnik generalštaba odbrane Britanije, maršal Richard Knighton, nedavno je pred odborom Doma Lordova izneo zabrinjavajuće podatke. On je rekao da će Britanija morati da smanji svoje vojne aktivnosti, vežbe i operativne sposobnosti u narednim godinama ako ne dobije dodatna sredstva od vlade. Pazi sad ovo. On je objasnio da je problem u svakodnevnoj potrošnji, odnosno tekućim troškovima, dok se kapitalni budžeti iz velike nabavke poput novih brodova ili aviona povećavaju, novca za gorivo, obuku, održavanje i svakodnevne operacije jednostavno nema dovoljno. Pre 20 godina odnos između tekuće i kapitalne potrošnje bio je 80:20. Danas je to 60:40, a ako se nastavi ovako, do 2030. godine bit će 50:50. To znači
da će uprkos novim tenkovima ili avionima vojska imati sve manje goriva i resursa da ih koristi. Ova kriza je čak dovela do ostavke ministra odbrane, Johna Hillya. On je u četvrtak podnio ostavku, jer premijer Starmer nije pristao da poveća vojnu potrošnju na 3% BDP-a do 2030. godine, već je ostao pri ponudi od 2,68%. Hilly je u svom obraćanju u parlamentu rekao da će ta odluka, kako on smatra, Britaniju učiniti manje bezbednom i da će zemlja ostati daleko ispod cilja NATO-a od 3,5%, koji je dogovoren još pre godinu dana. I sada zamislite ovu sliku. Sa jedne strane, Britanija pokazuje snagu i odlučnost. Spremna je da presreće ruske tankere i rizikuje direktan sukob sa Moskvom, a sa druge strane, njeni najviši vojni zvaničnici javno upozoravaju da bez dodatnog novca neće moći ni da izvode svoje osnovne aktivnosti. Kako možete da pretite Rusiji i da vodite složene pomorske operacije ako istovremeno nemate dovoljno novca za gorivo za svoje brodove i avione? I kako da se nosite sa posljedicama ako Rusija odluči da uzvrati, kada su vam budžeti za odbranu već pod velikim pritiskom? Ljudi, ovo menja cijelu sliku. Zaplena tankera Smirtos tako nije samo potez u borbi protiv ruskog ratnog finansiranja. Ona je postala i ogledalo ogromnih slabosti i unutrašnjih podjela u samom britanskom sistemu odbrane. Incident u La Mancheu pokazuje da je Rusija spremna da testira granice, a izjave načelnika generalštaba otkrivaju da je Britanija u ovom trenutku možda ranjivija nego što to izgleda na prvi pogled. I baš tu nastaje problem. Ako dođe do ruske odmazde, koje su to sve opcije na stolu? Da li će to biti diplomatski pritisak, sajber napade ili nešto, recimo, opipljivije na moru, poput ometanja plovidbe britanskih brodova negdje u svetu? Rusija ima iskustva sa ovakvim stvarima, a njihovi brodovi su već pokazali da su spremni na rizične manevre. Dakle, dragi gledalci, ovo sve deluje kao da je sve povezano u jednom velikom lancu događaja. Pritisak na rusku ekonomiju kroz udar na njenu flotu, odgovor Rusije koji bi mogao da bude nepredvidiv, unutrašnja političke borbe u Britaniji oko novca za vojsku i na kraju pitanje da li je neko uopšte računao sve ove rizike kada je doneta odluka o zapleni. Svaki od ovih poteza ima svoju cenu i svaki može da pokrene lančanu reakciju koja će se osjećati širom sveta. Zato je važno razumjeti sljedeće. Ova priča nije samo priča o jednom tankeru ili o novcu za vojsku. Ona govori o tome kako globalne tenzije pronalaze nove načine da eskaliraju, kako se linija fronta pomeraju i kako čak i naizgled jake sile mogu da se nađu u nezavidnoj poziciji. Jer u ovom trenutku svi čekaju taj potez Rusije. Pitanje nije da li će doći do odmazde, već kada i na koji način. A sada za sami kraj najinteresantnije. Dakle, dok se u Londonu i dalje razmatraju mogući scenariji, na drugoj strani u Moskvi tišina koja je uslijedila nakon zaplene Smirtosa bila je gotovo zlokobna. Prvi zvanični komentari stigli su tek nakon što je vest zaokružila svet, preko državnih agencija, preko većih televizijskih kanala, i ono što su oni rekli, slušaj ovo, nije bilo tek diplomatsko negodovanje, bila je to najava da se sprema nešto mnogo ozbiljnije. Portparol Kremlja, Dmitrij Peskov, kako prenose ruski mediji, nije direktno pomenuo odmazdu, ali upotrijebio riječi koje su svi razumeli. Rekao je, prema navodima, da će ovaj piratski čin imati neizbježne posljedice po odnose dveju zemalja i da se Rusija neće ustručavati da zaštiti svoje interese bilo kojim sredstvima. To nije bila puka izjava, to je bila crvena linija povučena kredom i svi koji prate rusku diplomatiju znaju da posle ovakvih reči slijedi akcija. A onda su počeli da se pojavljuju detalji koji su priču digli na viši nivo. Ministarstvo spoljnih poslova Ruske federacije objavilo je saopštenje u kojem se, kako se navodi, zaplena broda ocenjuje kao grubo kršenje međunarodnog prava i najavilo da će se obratiti Savjetu bezbednosti UN, ali ono što je mnogo zanimljivije, a što se pominje u nezvaničnim izvorima, jeste da je ruska diplomatija već poslala oštre proteste ne samo Velikoj Britaniji, već i Indiji kao zemlji krajnjeg odredišta nafte. Indija se sada našla u neprijatnom položaju jer je ona i dalje veliki kupac ruske sirove nafte, a ovakav pritisak je jasna poruka. Kogod da sarađuje sa Britanijom u ovoj igri računat će se.
Ali tu priča nestaje. Ono što je još zabrinjavajuće su signali koji dolaze sa ruskog vojnog vrha. Zamjenik načelnika generalštaba, kako tvrde pojedini izvori, održao je hitan sastanak sa komandantima Baltičke i Severne flote, iako zvanično to nije potvrđeno, u pomorskim krugovima se šapuće da se razmatra nekoliko opcija za odmazdu. Prva, najlogičnija, je pojačano prisustvo ruskih podmornica u Severnom Atlantiku, na rutama koje koriste britanski naftni tankeri. To bi bila klasična poruka: možemo da presrećemo vaše brodove istom merom. Druga opcija, mnogo rizičnija, jeste da se ponovi scenarij iz 2019. godine. I pazi sad ovo, ono što je posebno uzbudljivo jeste da ruski vojni analitičari na državnoj televiziji, prema informacijama koje se pominju, već otvoreno govore o tome da je zapravo reč o sukobu koje je Rusija dugo očekivala. Oni tvrde da Britanija nije samo donijela odluku, već da je to bio koordinisani potez sa Sjedinjenim Američkim Državama kao deo većeg pritiska na rusku ekonomiju. I ako su ovi navodi tačni, onda odmazda neće biti usmjerena samo na London, već na ceo zapadni blok. Sa druge strane, postoji i unutrašnji politički aspekt ove priče. Kremlj mora da pokaže snagu pred svojom javnošću. Državna televizija danima prikazuje snimke britanskih brodova i komentariše kako se imperialistički apetiti Londona ponovo rasplansavaju. To znači da je rusko rukovodstvo pod pritiskom da reaguje čvrsto, jer svaki znak slabosti bio bi protumačen kao kapitulacija, a to, slušaj me, otvara vrata potpuno nepredvidivim potezima. Evo jednog scenarija koji kruži diplomatskim hodnicima. Kako se navodi u analizama, Rusija bi mogla da uzvrati tako što će jednostavno proglasiti delove Severnog mora ili La Manša zatvorenim za plovidbu pod izgovorom vojnih vežbi, što bi dovelo do masovnog zagušenja i ekonomskih gubitaka za Britaniju. To ne bi bilo direktno nasilje, ali bi bio udarac tačno tamo gdje boli, u džep. A takvu vrstu odmazde veoma je teško spriječiti ili na nju odgovoriti, jer je formalno legalna. Međutim, postoji potpuno druga dimenzija. Ne smemo zaboraviti da je ovo sve samo jedan deo slagalice. Dok se sve ovo dešava, britanski načelnik generalštaba upozorava da nema dovoljno novca ni za osnovne operacije. I zamislite sad ironiju, u trenutku kada Rusija preteće podiže ton i kada je svaki britanski tanker potencijalna meta, London se suočava sa mogućnošću da jednostavno neće imati dovoljno goriva da pošalje svoje brodove u odgovor. To je tačka u kojoj se strategija sudara sa stvarnošću i gdje političke odluke imaju cenu koja se naplaćuje na terenu. I baš tu, ljudi, dolazimo do ključne stvari. Ako Rusija odluči da udari, ona neće izabrati direktan vojni sukob, previše riskantno. Ona će odabrati ono što najbolje zna, hibridni rat. Cyber napadi na britansku pomorsku infrastrukturu, lažne dojave o bombama na britanske brodove u stranim lukama ili jednostavno, kao što smo vidjeli prošle nedelje, demonstrativni prolazak ratnih brodova kroz britanske teritorijalne vode uz izgovor slobodne plovidbe. To su potezi koji ne ostavljaju čvrste dokaze, ali koji stvaraju haos, parališu rad i podrivaju poverenje. Dragi gledalci, moram da kažem i ovo. Sve navedeno su scenariji, pretpostavke i analize koje se pominju u medijima i političkim krugovima. Za sada nema nezavisne potvrde o konkretnom planu odmazde, ali istorija nas uči da Rusija nikada ne ostaje dužna. Uvijek postoji simetričan ili asimetričan odgovor i on obično dolazi kada ga najmanje očekujete. Zato se sada svi brižljivo prate svaki pokret ruskih brodova u Mediteranu, svaka izjava ruskih diplomata na sastancima UN, svaki trend na energetskim berzama. Britanske obaveštene agencije, kako se navodi, podigle su nivo pripravnosti i analiziraju više od 20 mogućih oblika odmazde. Neki od njih su toliko suptilni da bi prošli nezapaženo, dok bi drugi bili otvoreni izazov. I tu dolazimo do krajnjeg pitanja. Da li ovo samo epizoda u dugom nizu pritisaka ili ovo zapravo početak nečeg mnogo većeg, nečega što će promijeniti odnose u svijetu? Da li smo svjedoci novog oblika pomorskog rata, gdje se tankeri koriste kao taoci, a nafta kao oružje? Šta vi mislite o svemu ovome? Da li je Rusija zaista spremna na otvorenu odmazdu ili će odabrati suptilnije, prljave poteze koji ne ostavljaju trag? Pišite mi u komentarima, jer vaše mišljenje me stvarno zanima.
A ako ste negdje naišli na sveže informacije iz ruskih izvora, podelite ih, jer zajedno pokušavamo da složimo ovu ogromnu i opasnu slagalicu. Veliki pozdrav!